Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za 21. decembar. Moje ime je Marija Nikolić. U Velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka juče je održano 7. zasedanje lokalnog parlamenta opštine Smederevska Palanka. Prisutno je bilo 42 od 49 odbornika koji su razmatrali 17 tačaka dnevnog reda. Najvažnija tačka bila je odluka o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2019. godinu, koji iznosi 1.322.533.878 dinara. Prema rečima predsjednika opštine Smederevska Palanka Nikole Vučena, budžet je planiran na realnim osnovama, a takođe i razvojni i socijalno odgovoran. Značajna stavka budžeta za narednu 2019. godinu su investicije u putnu infrastrukturu, za koje je izdvojeno više od 150 miliona dinara. Zatim sredstva za opredeljena za javno-komunalno preduzeće Vodovod, koja će biti utrošena za izgradnju nova tribunara, kao i veće izdvajanje za finansiranje projekata i bezbednosti saobraćaja u zoni škola i vrtića. Takođe, veća novčana sredstva biće izdvojena i za uspešne đake i studente, verske zajednice, udruženja i sl. U prostorijama mesne zajednice Donji grad u Smederevskoj Palanci danas će se održati još jedna dobrovoljna akcija davanja krvi. Akcija je održana u periodu od 9 do 15 časova, a organizuje Crveni krst Smederevska Palanka i Institut za transfuziju krvi. Novogodišnji koncert kulturno-umetničkog društva Brašević pod nazivom Sa rudnika na sve strane predstavlja jedinstven performans sastavljen isključivo od programa sa prostora Šumadije, koje neprekidno u trajanju oko 100 minuta izvodi 170 izvođača. Koncert će se održati u sali Gradskog pozorišta u Smederevskoj Palanci 22. decembra i to u dva termina sa početkom od 18.20 časova. Još jedna izložba biće održana u Memorijalnoj galeriji Dušan Starčević 22. decembra sa početkom u 19 časova. U pitanju je samostalna izložba pod nazivom Absurd harmonije autora Tarka Janoša iz Novog Sada u Memorijalnoj galeriji Dušan Starčević. U sklopu decembarske pozorišne ponude Centra za kulturu Smederevo u petak 21. decembra će u Velikoj dvorani biti izvedena predstava Ženski razgovori, rađena prema duhovitom tekstu Duška Radovića i sa glumačkim trijom koji čine renomirani umetnici Svetlana Bojković, Vesna Čipčić i Milan Caci Mihajlović. U Centru za kulturu Smederevo večera sa početkom u 21 čas biće otvorena likovno-kreativna izložba dece, mladih i odraslih osoba sa smetnjama u razvoju. Izložbu realizuje ustanova za dnevni boravak dece, mladih i odraslih osoba sa smetnjama u razvoju Sunce i Smedereva. U 13. kolu druge lige Srbije košarkaši Palanačke mladosti dočekaće ekipu Sloga iz Kraljeva. Ovom utakmicom završava se prvi deo prvenstvene sezone, a utakmica je na programu u subotu od 19 časova u hali osnovne škole Vukaradžić. Danas promenljivo oblačno i toplije vreme. Minimalna temperatura -2, maksimalna dnevna do 4 stepena. Poštovani gledalci, bile su ove vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji.